Studio Roma. Studio Roma. Studio Roma. Studio Roma. Thank you.
sobe, sopo sik mangi te bai robe, nani shayit ai te sobe, o devil mangi tu te ara kel, me si un to papa, oi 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 tani ti mama, tu si an amaro chavo, te hafto mu ya dava gudlo, me si un to papa. Oi, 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 tani ti mama, tu si anna maro chavo, te hafto mui, adava gudlo. Te sobe, sopo sig mangi te vai rove, nani shaib ai te sobe, o devil mangi tu te arakel, me si un to papa, oi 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 tani ti mama, tu si an amaro chavo, te hafto mu ya dava gudlo, me si un to papa. Oi, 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 tani ti mama, tu si anna maro chavo, te hafto mui, adava gudlo. Dava gudlo, me si un to papa, oi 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 tani ti mama, tu si anna maro chavo, te hafto mu ya dava gudlo, me si un to papa. Te delo devil
veu nois reclu. Amaro prvo radost, prvo bebe, dengama ko život dovojna. Mama roker poveselo pratinela me i sreća. Studio Roma. Thank you.
Ajde, izvolite. Izvolite, izvolite. Slobodno nek uđu, ima i tamo, ja sam namjerno pustio klimu malo da, da osveži. Ajde, sedite, ko hoće da sedne. Sedite, slobodno ljudi. Koliko imate, sedite. Slobodno, uđete, ima, ima stolice, sedite. Malo smo više, mi se izvinjamo. Nema veze, ima, ima i tu uhodnik. Ajde, samo sedite. Samo neka zatvore sad. Zatvorite vrata samo. Da, tamo ona spoljna da, da ne izlazi. Dene, dene, zatvori vrata i spoljna tamo. Spoljna, spoljna, da ne ulazi toplota, da pošto sam pustio klimu. Da. Da vama bude prijatnije. Da, hvala. Alo, imam krštenje, čućemo se kasnije. Zašto? Za? Pa normalno, normalno. Ajde, čao. Čao. Dobro. Da se podsjetim. Zatvori vrata šta? Zatvorite vrata. Dobro. Dve malecke. Ne, jedno. Ne, jedno. A, jedno. A, dobro, dobro. Znači, tebe i malecko, da? Ne, ne, ja krstim njega. A, pa naravno, naravno. Ja krstim njega, a on krsti posle mog unuka. Dobro. Prvo ćemo tebe da upišemo, a posle ćemo da upišemo njega. Ovako, kad si rođen godina? 1900? 1985. 28. januara. Znaš li možda u koliko sati si rođen? Ili možda neko od tvojih? Niko to ne znam. Od cigana ne znam. Jel tako? 100%. On ne znam stvarno. Obično pitam majku, jer očevi se ne sećaju, su već bili trgnuli, dobro, tako da... Oni ni dan se ne sećaju, a kako li sad? Dobro. Dobro, ali za dete najverovatnije se seća. Da, da, da. On je 31. oktobar. Dobro. Rođen si... Ne, prvi oktobar. Dobro, dobro, to ćemo kasnije, to ćemo kasnije, prvo njega dopišem. Dobri zini. Ovako, rođen si ovdje u Leskovcu? Da. Ulica i broj? Zagreb je baš 250. Ja ne kasi ti rođen. Bravo kukuruz. Zajte, budu ga što... 250. Pravno ime tvoje? Ljubošlav. Kako? Ljubošlav. Ljubošlav. Mu dam u peškire da nekomu treba. Gledaj šta sam ti ukrasio ime i vega. Muško, da se znaje. Tvoj otac se zove? Duška. Nekaj u prezime? Rađekoč. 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 I majko se zove? Rađeković Eldeza. A Deza? I Eldeza. Kako? I Eldeza. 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 E, ljudi. Dobro. Eldeza. Saša. Duško i Eldeza slučajno, da li su oni kašteni? Nisu. Nisu. Koje su oni vere? Evangelisti. Jugoslavi, ti koji si dete po rođenju? Prvi, drugi, treći? Drugi. Drugi. Imamo li decu?
decu ovde imamo. Čekaj, imam ja za decu. Ja uvijek imam za decu neka lepa iznenađena, slatka, ovako. Ja sam decu. Ja mnogo volim. Pa slušaj, tebi bi dao, nego ove bombone što imamo, one su mnogo lepi se za zubi. Pa nemoj ono. Pa se plašim da ti se... Nemoj ono bombone, da ću mi zubi. Dođe ti dan bombone, ajde, za tebe i za vidim. Ja, daj šta su lepe, izaberi koju hoćeš bolje. Dve uzmi, ajde. Pa dajmo sve za deca. Pa treba i za njih. Da. Evo i za vas ovako. Hvala. Opa, bombon. Hvala. Obavezno ja za decu imam takvu fioku. Pa ih iznenadim. Evo ovako, tvoji roditelji su venčani opštini ili nisu? Venčani opštini. Da li je slučajno, imaš sestru ili brata bliznaka? Ili imamo bliznaka, imam sestru. Dobro, ali niste bliznaka. Nisam. Dobro, nije. Zato što ovdje ima rubrika, kaže, da li ima osoba koja se krštava, da li ima brat ili sestra bliznaka? Znači ne. Znači, kum će biti... Azirović Saša. Azirović. Ti si kršten, Sašo? Jesam. A gdje si kršten, u kojoj se? U... Kaj će kršten sajmo? Kaj kršten je? U Valjevo, da? Ti Valjevo kršten je pokoj, Saša? U Valjevo. U Valjevo. Dobro, Saša Azirović. Dobro. Po zanimenju su Saša? Građevinac. Građevinac. A živeš gdje? Momentalno u ovom inostranstvu, u Njemačkoj. Dobro. Koji je grad? Passau. E, sad idemo da upišemo. I ovdje, već kad smo tu da... Dobro, da vam. On se zove Urošević. Ne, prvo idemo datum rođenja za njega. Znači, rođen je 2000 i koje godine? 15. Kog datum je? 1.10. Da li znate u koliko sati je on rođen? 4.45. U jutru? 4.45, da, ujutru. 4.35. To je lepo što to je znate. Ove, gde je dete rođeno? Ovdje u Leskovcu ili negde? U Austriji. U Beču. U Austriji. Nima ga gdje. Srbi što mi je. Nema za tebe. Dete zove? Saša. Saša. Da, isto kao. A on nije kođe. On nije kođe. Šta? Nije kođe, kaj. Saša. Sašin tata se zove? Danil. Danil. Da, Danil. Danijel. Da. Bolje zvako da pitam, ali da. Lepo da upišem. Da, da. Prezime Danijele? Urošević. Ti si po zanimanju? Radi kazino. Kazica. Pa to ti je... Radi. Radi. Da. Radi.
Da, pa dobro je. Dobro. Mama Sašina se zove? Molim? Danijeleva supruga, mama Sašina se zove? Zlatija Stanković. Zlatija. Stanković. Ovako, Zlatija, ti je zašto se rodom? Ja sam baba. A nije, to ne da. A majka nije tu. A dobro, a što nije majka došla? Oni su rođeljeni, nisam da je. A dobro. Oprostiti što. Ništa nije došlo. I ti si mi pre mlade, ti mi mlade zoveš. Pa dobro mi se mladu dajete ženi. To je njegova žena. Da. Baba. Lopis ima i te. Daniel, ti živiš znači... U Nemačku isto. Isto tu. U Nemačku. Da mi si. U kojem mjestu, u Nemačku? U Pasau. Isto. A, isto. Da. Ovako, Zlatiji, Saša, koje je dete po rođenju? Da li Zlatija pre Saše ima još neke dete? Drugo. Drugo. Saša. Danijele, da li ste vi, kad ste dobili Sašu sa Zlatijom, bili venčani u opštini? Ne. Uopšte nigde niste venčani? Zato što piše rubrika, kaže, dete bračno ili vanbračno, ispada da je dete vanbračno. Da, da. Nisu venčani. Da, da nisu venčani i dete vanbračno. Ima to i kod naših, ho, ho, dobro, nisu venčani. Pa, pa, mi smo mislili, kad krstimo i da se venčamo, i sve, rekao, ali dobro, trenutno rekao, niste venčani. Pa nismo, pa rekao, da je dete vanbračno. Da. Dobro. Saša nije bliznak? Ne. Oprostite što pitam, ali... Saša nije ni tu. Mora, da bi se lepo sve upisalo dokumena, da bude onako kako treba. Saša nije ni ne, da vam nešto kažem. To ljudi mnogo mešaju. Kažu, idem, kažu, u opštinu da izvadim krštenicu. U opštinu se vadi izvod rođenih, a krštenica je dokumenat da je neko kršten. Znači, krštenica se vadi u crkvu. Da li je to katolička crkva, da li je protestantka, adventistička, pravoslavna, bilo koja. Znači, krštenica je crkveni dokumenat da je neko kršten. A u opštinu se izvadi izvod rođenih. Znači, u opštinu je dokaz da je neko rođen, gde je rođen, u koju bolnicu je rođen, od kojih roditelja je bolnicu. A crkveni dokumenat je krštenica. To će dobiti ovde od vas. Da bome. Znači, vama ako treba taj izvod, kad sve ovo završimo, da ne zadržavam sve vas. Da, da, da. Znači, vi ćete, posle u restoran idete, tako, da, da, gde idete. Da, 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 da bome. Ja ću onda dostanem da ovo sve uradim, ali ću da ga uradim to da bude, ono je se crkvena slova, ekstra. Dobro. Sede nam otoče i gde ste, u koji restoran, ja ću to da vam donesem. Dobro, možeš to, super, super. Eta, pa neću moći danas zato što je danas petak, ja postim danas. A mi smo danas u restoranu. E. A sve ovo mislim da je da, no, vi postite. Pa da, postim. A imam i ostala dežurstva, tako da, doći ću, popiću, što se kaže, jedno pivce ili nešto. Eto, da se družimo bar 15-20 minuta. Nije problem ostaje, ali neću moći da ostane zbog drugih obaveza. A gde ste, u kom restoranu? A, kako se zove? Olimpijalu. A, Olimpijalu, dobro, dobro, znam gde je. Pored Ciglane tamo. Da, da, da. Ne pite me. Lepo je tamo. Lepo. E, dobro, znači sad, Saši je Jugoslav Kun. Da, da, da. Da. Da.
Ređeković, jel tako? Jugoslav, ti po zanimanju, šta si? Ne radiš. Najbolji. Podmarač. Tako je. Žena radi za njim. A to li je, lele. Ko nema takve žene, kažeš ti njim da se žene brate. Mara se na svemu, vidite. Ove, ti živiš ovdje da se. Zabavlja žene. Dobro, ulica je Zekić Buljubaša. Da. Zato sam vam zbati. Marija. Bitan Batrik. Marija, bitan Batrik. E, super, to smo E, gde je fotograf i kamera? Sad možete da ovo uslikate, da ima, da imaju ljudi za uspomenu projekta. Jer najlepše je napisano na stranu. A? Čekaj, ajde ovako, pa će da pokažemo da ljudi vidi. Malo krivo se viši da je na Ne. Nisam ih kršćen da dalo. Nisam, nisam. Čekaj, pa ćeš ovako. Dobro, možete i vi da pogledate, da vidite kako je upisano. Super, super. Pa najlepše na celu stranu. Evo, kume, gledaj kume opet. Sada si ti. Hoćete i vi da vidite? Uzmi slavu. Pa slušaj. Pa najlepše. Bravo. E, vi možete ako hoćete sa svojim mobilnim telefonom pa usnimajte, uslikajte s mobilom. Može bez mobila. Saša? Saša?
Pitam kako je vaša želja. Da li želite da ga skinemo sve, da ga krstimo, da ga onako kupamo? Ne. Ili samo da mu cipeljkice skinemo, čarapice, malo nogavice na gore, da, da stane u vodu i malčice samo da ga napropim. Neće vam poskinemo njega, on ima da kuka, ima da plaće. Zato sam teo i da, da pitam na vreme, da znam kako ćemo i šta ćemo. Nema problem. Nema problem. Ajde, možete da krstimo sada i ovog lepotana naše. Možda stane ovdje? A, vići, vići. Na, kome mora? E, možemo da počnemo? Može, može. Blagoslovi Bog naš, svagda sada i uvek, i u vekove vekova, amin. Gospode Bože, istinu ime Tvoje i ime Tvog jedinorodnoga Sina i Tvoga Svetoga Duha, polažem svoju ruku, Gospode, na ovo čedo Tvoje,
da te pomilujem po posetu, može li da te pomilujem ovako, još ti si mi ti dobar dječko. Kume, izgovori ime ovog deteta, sad si ti kum i pred Bogom ime koje izgovoriš, to ime Bog upisuje na nebo gore. Saša. Znači, krstamo ga Saša. Čuli ste ljudi, ovo dete krstamo sa Saša. Saša, nek si blagosloven. Koji se udostojio da pribegne tvom svetom imenu i da se sačuva pod okrenjem tvojih krila, odstrani od njega onu staru zabludu, ispuni ga verom u tebe, nadom i ljubavlju, da zna da si ti jedini istiniti Bog, jedinorodni sin tvoj Gospod naš Isus Hristos i Duh tvoj sveti, daj mu da hodi po tvojim svetim zapovestima i sačuvaj ono što je tebi ugodno, jer ako čovjek koji izvrši toga će živjeti, upiši ga u knjigu života svoga na nebesima, sjedini ga sa stadom svoga nasljeđa, da se na njemu proslavlja sveto ime tvoje i ljubljenog sina tvoga Gospoda našeg Isa Hrista i tvoga životvornoga duha, neka tvoje oče svakda milostivo motre na njega, a uši tvoj slušaju glas njegove molitve, obraduj ga delima njegovih ruku i svakim rogom njegovim da ti spoveda, klanjući se i slavići tvoje veliko i nazvišeno ime, pa da te zauvek hvali u sve dane svog života, jer tebi himnu pebe su sile nebeske i tvoje slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi, pomiluj. Gospode, savote Boži zrelje, koji leči svaku bolest i svaku slabost, poglede, Gospode, na ovo dete Božije, Sašu, i oteraj od njega svako đavolsko dejstvo, zapreti nečistim duhovima i proteraj ih od njega, te očisti delo svojih ruku, upotrebi svoju oštru delotvornost, ubrzo satri Satanu po njegovim nogama i daj mu da pobedi njega i njegove nečiste duhove, da bi stekao tvoju milost i udostojio svetoj besmrti i nebeski tajni, pa da slavu znese tebi, Otcu i Sine, Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amin. Isteraj Bože iz njega svakog zlog i nečitog duha koji se sakrio i gnezdio u njegovome srcu. Isteraj, Gospode, iz njega svakog zlog i nečitog duha koji se sakrio i gnezdi u njegovome srcu. Isteraj, Gospode, iz njega svakog zlog i nečitog duha koji se sakrio i gnezdi u njegovome srcu. I duha obmane, duha zloće, duha idolopoklonstva i svake pohlepe, duha laži i svake nečistote koje dejstvuju u duhu đavolske nauke. Učini da bude dete, razumno jagnje, svete pase, Hrista tvoga, časni član tvoje svete crkve, osvećeni sasud, sin svetlosti i naslednik tvoga nebeskoga carstva. Da sačuva nepovređeni pečat, blagodaću, milostrime i ljubavlju prema čoveku, tvoga jedinorodnoga sina sa kojim si blagoslovljen sa presnim i blagim, životvornim tvojim duhom sada i u vekove vekova. Amin. E sada, kume, okreće se ponovo na tamo s njim. Dušo, okreni se tamo zajedno sa tvojom kuma, e tako, odlično, e super. Odrečiše se kume Jugoslove, đavoli, satane, svih dela njegovih i svih pesnika njegovih i svakog služi njemu i sve gordosti njegove. Kaži, kume, odričem se časni oči. Okreću se časni oči. Dobro si, dobro si. Kume Jugoslove, odrečiše se satane, svih dela njegovih i svih pesnika njegovih i svakog služi njemu i sve gordosti njegove. Odrećem se, svetašnje oče. Po treći put te pitam, kume, odričuši se satana i svih dela njegovih i svih vesnika njegovih i svakog služenja njemu i sve gordosti njegove. Odrećem se, svetašnje oče. Tako. Jesi li se odrekao, kume, đavola i satana? Kaži, samo odrekao se. Tako. Duni preko tretinju glavu, saletu, dao. Pljuni dolu malo na zemlji, ne da zbrati. Okrenete se opet ovamo. Ajde, salet. E, tako, super. Mnogo si dobar dečko, zato će dobiješ još bubonu. Gospod se pomolimo, Gospodi, pomiluj. Kume, pošto smo se sad okrenuli prema istoku, prema Bogu, sada te pitam za sjedinjenje sa Bogom. Ti ćeš samo da kažeš sjedinjujem se. Kume, Jugoslove, sjediniš se sa Hristom. Sjedinim se sa Hristom. Kume, Jugoslove, sjediniš se sa Hristom. Sjedinim se. Kume, Jugoslove, sjediniš se sa Hristom. Sjedinim se. Gospode koji vladaš, Bože naš, prizovi ovo dete Božje Sašu svom svetom prosvećenju i udostoji ga ove velike blagodati svog svetog krštenja. Svuci sa njega starog čoveka i obnovi ga za večni dug život i ispuni ga silom svoje svete reči,
Silom svog svetog duha radi sjedinjenja sa Hristom tvojim, da od sada ne bude samo čedo tela, nego čedo carstva tvoje. Blagovinim i blagodacu tvoj denu na Sina sa kojim si blagosloven, sa prestanim blagim i zatvorim tvojim duhom. Sada i uvek, i vekovi vekova, amin. Oca i Sina i svetoga duha, sada i vekovi vekova, amin. U miru Gospodu se pomolimo, Gospodu, i pomiluj, da se ova voda osveti, silom i dejstvom i siloskom svetoga duha, pomolimo se Gospodu, Gospodu, pomiluj, da siđe na ovu vodu, desnima su šastvena trojica, koja spasava i očišćava, pomolimo se Gospodu, Gospodu, pomiluj, da ova voda bude kao banja koja preporađa, radi opuštaja grehova, služitelja Božijeg, Sašu, koji se sprema za sveto prosvećenje i krštenje, Gospodu se pomolimo, Gospodu, pomiluj, zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj ga Bože, blagodaću Tvojom pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu Bogorodicu i pristupljivu Mariju sa svema svetima, sami sebi jedni drugi, sav život svoj, Hristu Bogu predajmo Tebi, Gospodi, jer je Tvoje carstvo, sila, slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova, amin. Neka znamenje tipa krsta Tvoga satra od njega sve protivničke i đavolske sile, amin. Neka znamenje tipa krsta Tvoga satra od njega sve protivničke i đavolske sile, amin. Neka znamenje tipa krsta Tvoga satra od njega sve protivničke i đavolske sile, amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, amin. Neka je blagosloven Bog koji žele da se svi ljudi spasu i dođu do poznanja istine, svagda, sada i uvek ove vekova, amin. Miro pomazuje se, ovo dete Božje Saša, u ime Oca, amin. Za iscelenje duše i tela, amin. Da mi ovu rukicu, srećko, ovako, ovako rukicu, e tako. Tvoje ruke stvoriše ga i sazdaše ga, amin. Tvoje noge da hode stopama zapovesti tvojih, amin. E tako, i drugu. Bravo. E, ti si bolje od kuma, ti kaže. Kum je bio pođa na bet, ti si bolje od njega. Sašo, bravo. Bravo, Sava. Ti si šampion. E, ovako. Sada ćemo da vidimo, znači da mu samo malo, skinemo cipelkice, čarapice. Ajde, pomozite. Evo, evo ja ću da stavim im ovim najloni. E, pa na ovaj najlon ću da stavim. Da, ne stoji. Bosna. Ovdje na ovaj najlon. Da, spajsaš. Tako, stani baš tu. Bravo za tebe. Ušto si mi ti dobar. E, to, super, super. Podimo. Odlično. Bravo. E, tako. Tu me da bi ga pio, sad ti držu ruke. Ovu ćemo sveću trenutno da stavimo malo ovde. E, tako, odlično. Odlično. E, sad ćeš ti meni da daš njega, a ti ćeš platno da uzmeš na tvoje ruke. Dođi dušu. Ništa se ti ne sakure. Platno ova kora širim na ruke, ovde, na desnu i ovo na desnu. E, tako, super. Slušaj me sada. Sada ćeš malo da nagaziš u ovu vodicu. Pitni vodu da viš da li je dobra voda. Pitni da viš da li je topla, da li je lepa voda. Jer super. E, sad će samo malo da okupkamo nogice. Važi li? Samo nogice malo da dimiš. Slobodno možda kažeš ovo. Veš? Kupke. Opa, e, ja ću ovako da te držim. E, pa ništa ti držim. Kupi pingre samo i reko pa i zavis. E, tako. Šta? Njemu pričati. Njemu. A, okej. Okay. E, ne, slobodno mu kaži da stane. Da stane. Stani dušu u vodicu, stani. Evo vidiš, gledaš te lepa voda. Je lepa voda? Ha? Je lepa vodica? Eto, stani slobodno tu, stani. Eto. Bravo. Eto ga, bravo. Super. Ušto si mi dobar. Krštava se rab Boži Saša, u ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin, svagda, sada i uvek i uveko, veko, da okupamo oči, da nam budeš zdrav, da porasteš veliki, da budeš dobar dečko. E, sad idemo kod kuma. Ne, slobodno ruke pre... E, tako, stane se me tu na sredinu i okreni se ovamo. Odlično. Samo da ga Miro pomažemo sa svetom Miro, pa posebno da ga
Osobno neko onako kao da sedne kod tebe. E, to je već bolje, super. Priđi s ove strane priđite. Bolje, bolje se da snimaš ima zvuk. E, tako, e, super. Odlično, super. Pečat dara duha svetoga, kaže kume Amin. Pečat dara duha svetoga. Daj duši gušku da ti milki malo tu. Duša je. E, tako. Pečat dara duha svetog. Pečat dara duha svetog. Pečat dara duha svetog. Pečat dara duha svetog. Peča dara duha svetog, Amin. Peča dara duha svetog, Amin. E, sad možeš slobodno da mu, da bome da obrišeš. Čekaj, ja ću da ti pomognem. Hajde, bako, priđi pomogni, bako. E, tako. I ubom, da, može slobodno da gubiš da bi onda stao. Tako, obriši ga kume, odlično, odlično. Jao. Ja, bazeni. Oblači se ovo dete Božje Saša u odeću pravednosti u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Daj mu sveto odeću ti koji se svetloše odevaš kao odeću mnogomilostivije Hriste Bože naš. Gospodo se pomolimo, Gospode pomiluj. Blagosloveni si Gospode Bože svetožitelju izvore dobra, sunce pravde. One koji si beli u tami, ti si obasio svetlošću spasenja. Javi nam svog jedinog Sine Boga našeg, nama nedostojnima. Darovo si blaženo čišćenju svetom krštenju i božanstveno svećenju, životvorno pomazivanju. Sad ga spusti dole slobodno i platno mu stavi preko leća. Da, može slobodno sad da se spuste. Bravo za te. Toga, gospodar. Saša, kome nam? Pa moram ovač. Bravo, Saša. Kome drži sveću, kome? Toga gospodaru milosrdni care nad svima darovom detetu peče dara svog svetog i svemoćnog duha, kome se klanjamo i pričeši se tim telom častom krvlju Hrista tvoga, sačuvaj ga u svom osvećenju, učvrsti ga u pravoslavnoj veri, izbavi ga od lukavih i svih dela njegovih, spasonosno poštovanje prema tebi sačuvaj njegovu dušu u čistoti pravednosti, da bi svakim svojim delom i svakome reči ugađao tebi, postao sin i naslednik tvoga nebeskog carstva. Jesi ti naš Bog, Bog koji zna da se smiri spasava slavu znosimo tebi, Otcu i Sine, Svetome Duhu, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin. E, sada ćemo da idemo tri puta, da se šetamo malo. Jel važi? Za rukice se držite s kuma, pa ćemo da šetamo, važi li? E, tako, idemo da šetamo. Bravo. Ajde. Jelici, vo Hrista, presite sja, vo Hrista, obleko se sja. Alleluja. Vi koji ste se u Hrista krstili, u Hrista se i obukli. Sekunde drži sveću, da ga slikaju sa svećicom. Drži dušo pravo svećicu, tako, čekaj. Dole. Više nekaj u vas. Evo kreš.
tako, pusti ga ti sad, samoga njega, samoga njega. Ajde. E, tako, tako, eto, to. Ajmo bi ja jedan. Super, može, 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 može. Može, može. Samo ako on može da drži sveću. Premudrosmeno stojmo, čujmo sveto evanđelje, mir svima i duhovi tvojemu. Čitanje svetog evanđelja po Mateju, uzmite sveću, a posle kad završimo, on će da odete svi ovamo ispred oltara, on će u sredinu da bude i tad će da mu damo sveću da on drži, a svi vi da se slikete sa njim, a onda drži sveću. Će napravimo to. U ono vreme, jedan srž učenik odušu Galilejnu goru, kud im odredio Isus, i kad ga videše pokloniše se neki posumnjaše, sada priđe Isus i reče im, meni je danas sva vlast na nebu i na zemlji, zato idite i načinite sve narode mojim učenicima, krsteći u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, učici da drže sve što sam naložio, i evo ja sam s vama sve dana do sušetka sveta. Slava tebe, Gospode, slava tebe! E, sad ćemo malo sa svetinu vodicu da ga kropnemo, a posle ćete svi vi, malo i vas, sa svetinu vodom. Opravdan si, prosvećen si, umiven si, osvećen si u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Kršten si, miropomazan si, osvećen si, umiven si u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi, pomiluj, Gospode, svetožitelju, svetim krštenjem, darovao si rabu Božijem, Saši, izbavljenje od grehova i poklonio životu ponovnom duhnom rođenju. Ti, Gospodaru, blagoslovi da sveto svoga lica vazda si u njegovom srcu, štit njegove vere, sačuvaj nepropadljivo napada, odeću nepropadljivosti koje se odenu, očuvaj neoskvrnu neokaljenu blagodeću svojom održavaju njemu, nepovedljiv duhovni pečat, milosti budi njemu i nama, po velikom milosrđu svom, jer je blagosloveno i proslavljeno tvoje prečisto veličanstveno ime, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi, pomiluj. Gospode koji vladaš Bože naš, koji se svojom likom odostoje čoveka, sazdog od razumne duši i skladnog tela, tako da telo posluži razumnoj duši, glavu si postavio sasvim gore na telu, i u nju smesti ove sva čula koja se međusobno ne ometaju. Glavu si pokrio kosom da bude zaštićen od vremenskih promena. Sve udove telo gradio si tako da korisno posluži, da ono stalo je zahvali tebi najboljem umetniku gospodaru, koji se preko svoga izabranog oruđa apostola Pavla nama naredio da se činimo slavu Božju. Blagoslovi Gospode i ovo dete Bože Sašo koje je došao da prvi put postiže kosu svoje glave, blagoslovi ujedno i njegovog kuma Jugoslava i daj da se svemu poučavaju tvojom svetom zakonom i da čine šta je tebi ugodno. Jesi ti milostivi Bog koji voli čovjek i slavu odnosimo tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvekove vekova. Amin. Mir svima i duhovi tvojemu, glave svoje Gospodu priklonimo tebi, Gospodi. Gospode Bože naš, koji se svojom blagodaću s ponoći krštenja osvetio one koji tebe veruju, blagoslovi Gospode i ovo detence Sašu i neka siđe tvoj blagoslov na njegovu glavu i kao što si preko proroka Samuila blagoslovio cara Davida, blagoslovi glavu raba Božeg Saše, rukomene grešno posvetim svojom duhom svetim da napreduje uzrastu i da doživi duboku starost, da ti uznosi slavu i da vidi jerusalimska dobra u sve dane svoga života. Ja tebi doliko je svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvekove vekova. Amin. E, sad ćemo malo da ga šišnemo. Kume, drži. U tu ruku to, eto, odlično. Stani malo iza njega da može lepo oni da ga snimaju. Postavljava se rab Boži Saša, u ime Otca, amin. I Sina, amin, i Svetoga Duha, amin, sada i uvijek koje vekova, amin. Skušno.
vi pozdravljate, ja ću nešto mnogo lepo da uradim za ovu spomenu. Evo, dušu, gotovo je, samo još jedna molitica. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti Tvojoj, molim te, sliši po njoj. Gospodine, Gospodine, pomiluj, pomiluj. Još se molimo za milo životno i zdravlje i spasenje ovo krštenu. Ovo dete Božje Sašu za njegovog kuma Jugoslava, za roditelje, deke i bake, braću i sestre i sve prisućene ovoj svetoj tajni krštenja, da i Gospod blagoslovi zdravljim i dugim životom, srećom i ljubavlju. Gospodu se pomolimo, Gospodi, pomiluj se ti milostivi, Bog koji voliš čoveka, slavu donosimo tebi, Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, sada i u vekove vekova, amin, premudrost, slava tebi, Hriste Bože, nada naša, slava tebi, slava Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, sada i u vekove vekova, amin, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Onaj koji izvole da ga Jovan krsti u Jordanu radi našega spasenja, Hristos istiniti Bog naš, zastupnički molitvama svoje presvete matere, časno slano pretiši krstili Jovane, svi sveti da se smili spase nas kao blag i milosrdni Bog koji voli čoveka, amin. Molitvama sveti Otaca naši, Gospodi Isuse Hriste Bože naš i pomiluj nas, amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, dragi moji kume Jugoslave, dragi Saša, dragi kume Saša, dobro. Šta drugo reći nego li da osjećam, verujte mi, veliku radost i veliko zadovoljstvo i ushićenje što sam evo danas zajedno sa vama na ovaj veliki Božji praznik i ovaj veliki Božji dan, što smo krstili pre svega našeg Sašu. Da nije bilo njegovo krštenja, ne bi ni kuma krstili, nego zato što je Saša taj glavni danas koji je bio, eto kume i ti si danas primio svetu tajnu krštenja, primio silu Božju i primio anđela čuvara. Mnogi ljudi ne znaju da na dan krštenja Bog šalje nevidljivu silu Božju, anđela čuvara koji će te i tebe i tvoje kumče Sašu čuvati do kraja života i uvek vas voditi na dobro, na sreću, na radost, na zdravlje, na spasenje i uvek da vam život protekne u dobru i svakom Božjem blagoslovu. Šta drugo reći nego li neka vas sreća prati u životu, da ste mi živi, zdravi, sretni i od Boga blagosloveni i ti i tvoje kumče i daj Bože da još na mnoga mesta ti kumuješ, ti si sad pošto si kršten, sad ti možeš na mnogo mesta da budeš kum, pa da se uvek ovako u dobru, u radosti, sreći viđamo i uvek za dobro, daj Bože. Kume, još jedan blagoslov ti želim, a to je da se ja i ti zajedno vidimo na njegovo venčanje. Možemo. Dobro, ja ću to da budem star deda pop, ali nema veze, ali da će Bog da se vidimo, to je blagoslov Božji. Da ne bi ti sad sveća svetala, ja ću sad sveću da uzmem da bi ove kosice napravio jednu lepu uspomenu da zavijem vaše kose, a ti sada izljubi svoje kumče, tako, podigni ga visoko, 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 ajdemo opet aplauz. Dragi moji, pošto smo ovako, evo ove molitve, zaista bili ste što se kaže i pažljivi, i tiki, sve nije bilo nikakvih galama i svega toga. Red je takav, kažu stari ljudi, radi blagoslova Božeg za njegovo zdravlje, naravno i za tvoje zdravlje kao novokrštenog i tvoga kuma, takav je običaj red da se priđe, da se celiva ikona i krst i ova ikona, pošto današnji praznik je Gorešnjak, ikona ovo i posle svi da poljubite krst i da vas kropim sa svetenom vodom, bez obzira što niste kršteni, znači ta svetena voda se zove drugačije na turskom ađjazma, možda ste čuli za taj red i taj izraz. Znači, svetena voda je za svakoga, za vaše zdravlje, za sreću, a naravno, prvenstveno za sreću i našeg Saše, jer, kažem, on je najbitniji danas, u njega smo se danas i ovde okupili. Red je poreta takav, znači, koliko može, neko stane neki dinar na ikonu, dobrovoljni prilog, za vaše zdravlje i za zdravlje Saše. Znači, onako, srce, što se kaže, po, ajde, prvo, znači, će onda će liva, pa onda ti, samo da ja stavim ovu sveću, da mi smeta. A onda ćemo posle ove kosice, dok se vi posle pozdravljate, čestitate jedno drugom. E, možete staniti u red otud, pa ovako, u red idete, znači, jedan po jedan i ovo. E, prekrstite se, ti poljubi ikonu, pa koliko možeš onako, što se kaže, srce.
Ili posle njega kada pušti zove pa će da, da daruješ. Ajde, sad ćete ljubiti. E tako, pusti ga slobodno sad ovdje, pusti ga sad ovdje. I onda, znači, vi stanite ovdje, ko kako ljubi, onda vama čestita, čestita krštenje. Ajde, ajde možda. Daj, daj to platno, pa ćemo poslije da, da napišemo. E tako, jedan po jedan, znači, pa na ikonu, na ikonu si stavite tamo, to ima, već su stavljali. Ja sam stavit. Dobro. Mama, nema ništa ni nas. I ovo je koje je gubio parice. Ajde, kume. Kume, ja vam gubio parice. Mama, mama, ne. A baba, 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 E, čestitajte, čestitajte sada detetu, čestitajte. Znači, ja to pusti samo. E, to Aleks. E, tako pa svi možete ovamo istrednog sada da se slikate svi. I ovo je podobita naša strada. Kaj stalo? Nije sam sopio isto. Nije si, ajde. Hoće da mi poraste kosa. Hoće. Dobar je. Do večera. Da. Ajde. Ma kvasti, bre, slobo. Da te obanjamo. Da te omladim. Gdje za kome, ajde, tamo da budemo. Dole ću ti ću mi dobiti. E, sad možete svi da stanete, svi da stanete ovam izgledom. Pa što da lepo mesite ćete ti? Idemo srećno. Čekaj. I mene putete na to. Na kraju, aj samo skrivo. Pali redno. Uvečno, pa ja. Srećno. I kaj kao? No. E, ajde, napred se stupimo i da idemo. Ne, ovdje. Džamnić, ajde. Ajde na glavu. Sašo. Sašo, ajde. Ajde, Sašo. Sašo će da? Thank you.
Thank you.
Ajde, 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 pa veš pa ostaje neka te. A već bilo je fol, kako nama neka lega bi kada. Kako ven? Ej, tu dobe, aj, ustani. Ustani, aj, bebe. Kume, veš, veš. Thank you.
Uličitele! Thank you.
Studio Roma. Studio Roma. Studio Roma. Studio Roma. Studio Roma.